Termoelektrana Ugljevik za 2022. 2023. 2024. godine iskazala je neto dobit u 2022. 6 miliona, u 2023. 2 miliona i 800. Termoelektrana Gacko neto dobit u periodu, znači 2022. 10 miliona i 700, 2023. 580 hiljada i 2024. milion i 400 hiljada. Dakle, dve državne termoelektrane su iskazale dobit 22 miliona, a samo IFT, Rudnik Stanari, u istom tom periodu 210 miliona. Termoelektrana Stanari za ove 3 godine ima 61 milion kreditnih obaveza. Još otplaćuju izgradnju termoelektrane. Termoelektrana Ugljevik, termoelektrana Gacko za ove 3 godine 380 miliona kreditnih obaveza. Termoelektrana Ugljevik, termoelektrana Gacko zapošljavaju preko 4000 radnika. Zajedno. A termoelektrana Stanari 880 radnika. Ako posmatramo generisanu dobit, dakle, termoelektrana Stanari ima 10 puta veću dobit od termoelektrane Ugljevik i termoelektrane Gacko. Pa ja mislim da se rukovodstva ove dve elektrane ili kompletno elektroprivrede, ja ću biti slobodan kao sindikalac to da kažem, da se nalaze u Kini ili u Rusiji, mislim da se ne bi dobro proveli. Da u ove dve termoelektrane imaš blizu 1400 radnika koji su na bolovanju. Znam, na primjer, znamo da u Gacku 1000, kad je juni, košenje trave, 1000 ljudi bude na bolovanju. I mislim da se tu radi o nekoj sprezi lokalne zajednice. Koliko radnika imamo koji primaju platu, ne dolaze na posao ove dve termoelektrane? Ja ne znam.